Nedavno je u Paraćinu obavljeno tretiranje protiv larvi komaraca, ali i pored toga, veliki problem Paraćincima predstavljaju komarci koji u večernjim satima pored vodinih površina i u samom gradu ima u velikom broju. Mnogima to predstavlja problem da veče iskoriste za šetnju, druženje na otvorenom, pa je nezadovoljstvo sugrađena i opravdano. Miloš Tomić iz kabineta predsjednika Skupštine opštine Paraćin, koji je zadužen za poslove tretiranja protiv komaraca, objašnjava da je problem sa komarcima evidentan i najviše zaslužni za povećanje njihovog broja jesu vremenski uslovi, odnosno česte kiše tokom prethodnih dana i ne samo u našem gradu, već na teritoriji cele Republike. S obzirom na veliku vlagu i temperaturu koja je jedan put došla, pogoduje stvarno izuzetno velikom razvoju formi komaraca i imamo veliki problem sa smanjenjem populacije. Mi kao opština smo zadnjih godina unazad prema programu koje su svake godine radili dezinsekciju, radili uništavanje komaraca, odnosno suzbijanje komaraca na teritoriji naše opštine, tako da u principu to je pozicija je dobra u startu zato što imamo smanjen broj odraslih formi u svakom slučaju. Prema programu koji je usvojila Paraćinska skupština, u prethodnom periodu, kao prvi u postupku, obavljen je larvicidni tretman. U sklopu redovnog postupka suzbijanja komaraca i kao prioritet tretirane su definisane površine, odnosno stajaće vode. Ove godine smo imali samo jedan tretman u junu mesecu, suzbijanje odraslih formi sa zemlje po našem redovnom programu i dva larvicida. Osim tog tretmana, iskoristili smo mogućnost da koristimo jedan republički program koji je prvi put krenuo ove godine i koji podrazumeva larvicid i tretman, i to korišćenjem biolarvicida, na teritoriji čitave Republike. Uspjeli smo da za opštinu Paraćin izdvojimo značajnu količinu biolarvicida i da tretiramo definisane površine. Pre svega je definisanje tih površina uradili su republički organi i urađen je i monitoring o u sklopu tog programa urađen je monitoring pre i nakon bacanja, odnosno nakon tretiranja aplikacije larvicida. Ovim tretmanom je, prema rečima Miloša Tomića, nemoguće uništiti komarce, ali je smanjen njihov broj, a u narednom periodu biće obavljena još dva tretmana u okviru republičkog programa. Očekujemo da što se tiče republičkog programa, mi imamo još dva tretmana, znači jako povećani tretman, pre svega biolarvicidima. To je jako značajno i mislim možemo ako imamo neka nova saznanja o nastanku nekakvih novih mogućih generatora komaraca, znači stajaćih površina voda koje kome komarci ostavljaju svoje larve, da u sledećim tim tretmanima bacimo i tamo neku određenu količinu larvicida, tako da ćemo u svakom slučaju na taj način smanjiti populaciju i to je evidentno i to već daje rezultate, samo činjenica da se obzirom na jako povećanu populaciju to onda izgleda malo drugačije za sve nas. U cilju povećanja efekta tretmana protiv komaraca, već tokom predstojećeg vikenda biće obavljena sva tri tretmana, ukoliko to vremenski uslovi dozvole. Ja moram da kažem da je vrlo nezgodni su uslovi i kratak je vremenski rok za koji vi morate da tretirate komarce. U principu, kako je struka govorila, da su najbolji rezultati kada se u istom vremenskom periodu bacaju sve tri aplikacije. Znači da bacimo larvicid, on daje rezultate kvalitetne za jedno 15 dana, smanjimo populaciju, a u tom momentu mi tretiramo odrasle forme sa zemlje i iz vazduha. Ako sa zemlje tretiramo u istom momentu čitavu površinu opštine Paraćin, mi ćemo sigurno smanjiti populaciju i to je najbolji način tretiranja. Ipak, izvestan broj komaraca, ističe naš sagovornik, potiče upravo iz naših kuća, gde postoje mesta koje predstavljaju prave inkubatore za ove napasti. Ono što mi uopšte nismo, kao ljudi, nismo svesni toga da je komarac u stvari jedna kućna forma i da su to naši komarci koje mi gajimo tu negde u relativno našoj blizini. Mnogo ljudi ima u svojim dvorištima vodu koja stalno stoji. Sada je kiša koja stalno pada, ona ne dozvoljava da se isuše te posude koje su bačene ili koje jednostavno stoje, ili čak recimo posude u kojima ljudi čuvaju vodu za polivanje, pa se ona ne iskoristi čitava svakog dana. Tako da
komarci svoje larve ostavljaju tu, ostavljaju u šahtama, ostavljaju u vlažnim podrumima. Komunalni red je osnov da se smanji populacija komaraca. I mi moramo da vodimo računa o tome da im ne dozvolimo da se oni u to nekoj našoj najbližoj okolini, oni tu ostavljaju larve i oni, to je generator komaraca koji nas ujeda. Komarce u potpunosti nije moguće uništiti, ali se svakako može njihov broj smanjiti, pa već za vikend, tačnije u subotu, ukoliko vremenski uslovi budu povoljni, bit će obavljeno tretiranje protiv komaraca i sa zemlje i iz vazduha, kako na teritoriji grada Paraćina, tako i u seoskim mesnim zajednicama.